U prvoj polovini aktuelne sedmice u našoj zemlji je najavljeno stabilno i sunčano vrijeme, nakon čega se očekuje blago pogoršanje vremenskih prilika, koje će se u Bosni i Hercegovini zadržati do 12. jula. U periodu od 6. do 12. jula moguća je kiša u vidu lokalnih pljuskova na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, a najviše padavina očekuje se u centralnim i južnim krajevima. Stabilizacija vremenskih prilika očekuje se u periodu od 13. do 15. jula, a novo pogoršanje od 16. do 19. jula. U periodu od 3. do 5. jula minimalne temperature u Bosni se prognoziraju od 10 do 15, a u Hercegovini od 15 do 20 stepeni, dok se maksimalne u Bosni očekuju do 30, a u Hercegovini do 35 stepeni Celzijusa. Uprkos varljivim vremenskim izgledima u julu doći će do značajnog porasta temperature kako u Bosni, tako i Hercegovini. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda su istakli da se prognozirani vremenski izgledi za prvu polovinu jula ne odnosi se na sami jug zemlje, nego na sjevernija područja od granice Dinarida, tako da se nestabilno vrijeme koje se očekuje više vezuje za centralne i sjevernije krajeve Bosne. U periodu od 6. do 19. jula prognozira se porast temperatura sa jutarnjim vrijednostima u većem dijelu Bosne od 16 do 21, a na sjeveru istoku od 18 do 23 stepena. Na jugu naše zemlje jutarnje temperature kretaće se od 18 do 23 stepena. U istom periodu maksimalne temperature u Bosni dostizaće vrijednosti do 33 stepena, a u Hercegovini do 36 stepeni Celzijusa. U prognoziranom periodu moguća je i mjestimična pojava pljuskova praćenih ledom.